بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Draga braćo i cijenjene sestre, Allah je uzdigao svoju knjigu. Učinio je plemenitom i vrijednom i važnom. Toliko da kada bi svi ljudi u nju vjerovali, to ništa ne bi povećalo njenoj važnosti i njenoj vrijednosti. Ali isto tako, kada svi ljudi ne bi vjerovali u Kur'an, to ništa ne bi umanjilo od vrijednosti Kur'ana i njegove važnosti. I ta važnost i vrijednost Kur'ana je važnost i vrijednost Islama. Kao što je rekao Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam u hadisu Ebu Zara, kojeg bilježima Muslim, da je uzvišeni gospodar rekao: Ja ibadi, لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من مما عند الله شيئا. Kada bi svi ljudi od prvog do posljednjeg, od džina i ljudi, imali najgore, najpokvarenije srce jednog od vas, to ništa ne bi umanjilo kod uzvišenog Allaha. A isto tako je rekao poslanik alejhi salatu vesselam, kada bi ljudi bili na najboljem, najpobožnijem, najljepšem srcu nekog čovjeka. Poznati abasijski halifa Me'mun, jedan od najvećih halifa u tom ranom periodu Islama, u tim prvim stoljećima, veoma je uticajan bio, ali u njegovim dvorima našao se jedan židov jevrej koji je imao prelijep rukopis. A knjige nisu se štampale kao danas, već se svaka pojedinačno prepisivala. Pa se halifi svidio njegov rukopis. Mnogo se svidio njegov rukopis. I žao mu bilo da takav čovjek ne koristi islamu i muslimanima. Pa jednog dana došao i da razgovara sa njim, da vidi da primi islam. Ovaj neće. Pa on pokušava na razne načine, sa poklonima, sa obećanjima, na razne načine ga postičući da prihvati islam. Međutim, nikako nije htio da prihvati islam. Prošlo je neko vrijeme kad je ovaj otišao sa dvora i sretne ga ili čuje za njega halifa kad on primio islam. Pa kaže: zašto si primio islam, ili kako si primio islam, a nisi htio kod mene kada sam te ja kao halifa podsjecao i obećavao ti i nudio ti da ćeš imat povlastice kao musliman? Kaže on: ja imam lijep rukopis i prepisivao sam Tevrat jevrejskim rabinima. I kada bih prepisivao, nekad bi nešto izostavio, a nekad bi greškom dodao. I predam njima, ponudim im da uzmu to, kupe od mene, i oni to kupe. Pa sam prepisivao Injil najljepšim rukopisom. Isto tako desi mi se da nekad pogriješim, pa ispustim koju riječ ili dodam neku riječ i nakon što to prepišem, ponudim kršćanskim monasima i oni to od mene kupe za mnogo novca. Kaže: pa sam uzeo da prepišem Kur'an, da prepisujem. Pa sam prepisivao i desi se da pogriješim. Pa sam ponudio muslimanima da kupe to od mene. Kaže: pa nisu htjeli da kupe kad su vidjeli da ima greška.
prepoznali su da postoji greška i odma su odbili da kupe. Pa sam se, kaže, ubijedio da Allah je taj koji čuva Kur'an. Jer se on obavezao kada je rekao inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Doista smo mi objavili opomenu Kur'an i mi ćemo ga čuvati. Pa se Allah obavezao da će on lično čuvati Kur'an, a dao je i Tevrat i Injil da ga čuvaju ljudi. Pa je Kur'an ostao nepromijenjen, a ove su se knjige iskrivile. I kaže, zbog toga sam, kad sam to vidio, primio islam. U poznatom hadisu, hadisu Bera ibn Aziba, kojeg bilježi imam Ahmed u svom musnedu, Ibn Hibban u svom sahihu i Hakim u svom mustedreku, stoji da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam opisao šta će se desiti sa dušom vjernika kada se vrati u čovjekovo tijelo u njegovom kaburu. Pa je poslanik alejhi salatu vesselam rekao, a zatim se spusti, odnosno meleki spuste čovjekovu dušu u njegovo tijelo, u kaburu. Pa mu dođu dva meleka, crno-plave boje. Postave ga u sjedeći položaj i pitaju ga. Ko je tvoj gospodar? Koja je tvoja vjera? I ko je poslanik koji ti je poslan? Pa kaže poslanik, ali salatu wasalam, što se tiče vjernika, on će reći, moj gospodar je Allah. Moja vjera je islam. A moj poslanik je Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pa će ga upitati, a kako si to znao? A on će reći, čitao sam Kur'an i vjerovao u to. I zato, da ne zaboravim na kraju reći, Kur'an, čitanje, vjerovanje, razmišljanje, izučavanje, najveći je razlog i najbolji razlog, najveći sebeb da čovjek se učvrsti u svojoj vjeri i da se pripremi za ovo što svakog čovjeka čeka u kaburu. Međutim, bilo bi veoma kratko da ovdje stanemo. Jer kada čovjek se sprema za ovakav ispit, on se ne sprema površno, nego se sprema da ono što kaže, ono što odgovori, bude sa jekinom, ubjeđenjem. Jer dosta ljudi fali im jekin, ubjeđenje. A ubjeđenje se povećava. Ubjeđenje se povećava. Kao što to stoji u tekstovima nekih hadisa. Pa prva stvar koju čovjek treba da nauči prije nego što krenemo govoriti o ovim pitanjima, jesu četiri pitanja. Kao uvod u ovo što ćemo spominjati večeras, vezano za kaburska pitanja, jesu četiri stvari koje treba svaki vjernik i vjernica da znaju. Prva stvar, prvo pitanje koje svako mora poznavati, jeste da čovjek spozna svoga gospodara, onoga kojeg obožava, sa dokazom. I svoga poslanika, alejhi salatu vesselam, da je poslanik sa dokazom i da spozna svoju vjeru isto tako sa dokazom. To je prva stvar. Druga stvar jeste da čovjek radi po toj spoznaji, po tom znanju. Da postupa po tome. Treća stvar je
ili treće pitanje je da čovjek poziva tome. Poziva drugoga. To može biti jedna osoba, to može biti neko blizak, ali isto tako ne mora biti neko blizak. Može to biti neko dalek. Neko koga sretneš jednom na putovanju, ili jednom na poslu, ili jednom u školi. I četvrta stvar jeste da se čovjek strpi na tome da spozna ove stvari, da u tome bude ustrajan i postojan. I da zna da sva nedaća, svi ezijeti, sve neugodnosti koje ga na tom putu snađu, da su zanemarive u odnosu na vrijednost onoga što želi i nastoji spoznati. E sada, kada kažemo da čovjek treba da spozna ove stvari sa dokazom, tome ćemo se vratiti, ali da spomenemo dokaz za ove četiri stvari, ova četiri pitanja koja smo rekli da su uvod u našu večerašnju temu. A to je sura El-Asr. Kaže uzvišeni gospodar, Bismillahirrahmanirrahim, Wal-Asr, innal insana lafi husr, illa alladhina amanu wa amilu salihat, wa tawasav bil haq, wa tawasav bil sabr. Tako mi vremena. Svi ljudi su u propasti, osim onih koji budu vjerovali i dobra djela radili i jedni drugima istinu budu oporučivali i jedni drugima strpljenje budu oporučivali. Pa smo rekli da u ovom ajetu imamo dokaz za četiri stvari. Prva je spoznaja Allaha, vjere i poslanika sa dokazom, a to je u ovom dijelu osim onih koji vjeruju. To je zato što vjerovanje u osnovi je ono što ti naučiš i spoznaš. Jer ono što spoznaš, ako ga spoznaš sa ispravnog izvora i u njega povjeruješ, to je vjerovanje. Ako je to sa iskrivljenog izvora ili lažnog izvora, onda vjerovanje može biti zaprljano ili potpuno iskrivljeno. Osim onih koji vjeruju, to jeste, znaju i rade dobra djela. Šta je to dobro djelo? Dobro djelo je ono što je učinjeno iskreno radi Allaha i učinjeno je u skladu sa propisima šerijata, u skladu sa onim što je radio Allahov poslanik, ali i salatu selam. I kada se spomene, draga braćo, zajedno iman i djelo u kuranskim ajetima, onda se pod imanom misli na djela srca, a pod dobrim djelima ono što čovjek učini svojim udovima. A za razliku od toga kada se spomenu neovisno jedno od drugog, onda kažemo da je iman vjerovanje ubjeđenjem, izgovor srcem i potvrda djelima. Osim onih koji vjeruju i rade dobra djela i jedni drugima oporučuju istinu. To jeste, makar jednom se oporučuje. Jedan oporučuje drugom ili više njih istinu. Koju istinu im oporučuje? Oporučuje im ovo znanje koje smo prethodno spomenuli, a to je vjerovanje u Allaha. Spoznaja Allaha, spoznaja Allaha, spoznaja vjere i spoznaja poslanika. Oporučuju jedni drugima tu istinu i da se po tome postupa. I oporučuju jedni drugima strpljenje, ustrajnost na tom polju, ustrajnost na tom putu. I kažemo ustrajnost i postojanost. Ustrajnost da čovjek stalno radi jednu te istu stvar. Kao što je, recimo, kada je u pitanju spoznaja, odnosno učenje, da čovjek stalno ponavlja ono što već zna. I postojanost da čovjek napreduje u tome
ne samo da zna jednu stvar i ostane na istom nivou, nego da se povremeno nadograđuje. U posljednje 4 godine, ovdje na ovom mjestu, na ovom Hedli mjestu, ovoj oazi imana i znanja i dobrog djela, Allah da učini one koji učestvuju u svim aktivnostima iskrenim i da im ukabuli djela, održano je više od 350 predavanja. Međutim, to su predavanja uglavnom općenitog tipa. Nisu povezana tako da drugo predavanje vežete za prvo, treće za drugo i prvo i tako dalje. Već po potrebi, kako vide organizator ili predavač, govori se o određenoj temi. Ali ti znaš da je čovjekovo vrijeme vrijedno, da svako od nas odgovarat će u šta je utrošio svoje vrijeme. Pa onda gledaš i nastojimo sa ove strane da napravimo tebi plan i program tako da ti izgradiš sebe i naučno i imanski. A nauka, budući da smo rekli da je osnova ili prvo ovo pitanje spoznaja, ona dolazi sa učenjem. Ona dolazi sa učenjem. A vi znate da učenje nije proces samo da jednom čuješ neku stvar. I zato čak i neke stvari koje niste učili, a naučili ste ih uglavnom jer ste ih mnogo puta čuli. Jer takvo je učenje da moraš nekoliko puta ponoviti određenu stvar. Možda nekada u nekom društvu spominje se određena stvar više puta. Ili onaj ko uči sam sjedne ponavljati neku stvar više puta. I tu, molim vas, budite svjesni svog vremena. A to je da čovjek koliko potroši vremena na određene stvari na koje nije planirao potrošiti vrijeme, poput društvenih mreža ili sjela, da uzme čovjek svaki dan 10 minuta, 10 minuta, može naučiti ajet minimalno i može sklopiti da nauči nekoliko knjiga sa Kur'anom za nekoliko godina. Samo 10 minuta dnevno. Da ne govorim o tome da može naučiti arapski. Ali kako? Kad je ustrajan, postojan i kada odredi vrijeme sebi za tu stvar. Onako čovjeku prođe 10 godina. Nije bio rat. Nije čovjek bio bolestan. Nije bio poput ovih migranata, stalno tamo vamo, vraćaju iz granice, oni prijeđu, pa oni ih vrate, pa ne znaju gdje će, ne znaju kako će. Nego ima čovjek rahatluka i vremena, može sebi da odredi, da nauči. I za 10 godina može da napreduje. Da ne ostane 10 godina, ne zna ni 2 ili 3 džuza onoga što on sam vjeruje da je najljepši i najbolji govor. Onoga što sam vjeruje da ga najviše približava uzvišenom gospodaru. I ovo su 4 pitanja, da ih ponovim. Prvo je spoznaja uzvišenog gospodara, onoga koga treba obožavati, spoznaja vjere i spoznaja poslanika sa dokazima. To je prvo pitanje. Druga stvar ili drugo pitanje je da čovjek po tome postupa i radi i praktično primjenjuje. Treće je da tome poziva. I četvrto je da se strpi na putu spoznaje, na putu rada po tome i na putu primjene toga, odnosno na putu neugodnosti sa kojima se susreće na tom putu. A neugodnost jeste, kad kažu sabur, sabur u arapskom jeziku ima značenje da se čovjek sustegne od nečega. Da se sustegne od nečega. I ovdje kada je u pitanju sticanje nauke, da nešto naučiš, sustegneš se od toga da trošiš vrijeme na neku stranu ili u neku stvar i da potrošiš to vrijeme u
izučavanju, učenju, nečega, makar to bilo u nečijim očima beznačajno. Jer kod nas kažu zrno po zrno pogača, pa i ovdje ajet po ajet Hafiz Kur'an. Imam Šafija, rahmetullahi alih, kada se osvrće na ovu suru, kaže da Allah ljudima nije objavio, osim ove sure, sure El-Asr, to bi im bilo sasvim dovoljno. Na šta je mislio Imam Šafija? Da li bi to bilo dovoljno da čovjek spozna sve propise vjere? Nipošto. Imam Šafija je mislio da je bilo dovoljno da ljudi shvate obaveznost i važnost ovih stvari. Jer Allah u ovoj suri kaže svi ljudi, cijelo čovječanstvo propašće osim onih koji pri sebi imaju ove četiri osobine. To jeste, moraš shvatiti da je obavezno da spoznaš ove četiri stvari da bi bio spašen i sačuvan, odnosno da ne bi propao. Ima Buharija taj veliki talenat islama. Ne samo islama, vjerujte, nego cijelog čovječanstva. Naslovio je poglavlje u svojoj knjizi Vjerodostojnih hadisa, pa kaže poglavlje o tome da čovjek nauči, zna, prije nego što nešto kaže i prije nego što nešto uradi. Pa je rekao, jer uzvišeni Allah kaže وَعَلَمْ فَعَلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ. Znaj da nema drugog Boga osim Allaha i za oprost grijeha vjernika i vjernica ti moli. Pa odakle imamo Buhari iz ovog ajeta, kad on kaže poglavlje o tome da čovjek mora imati spoznaju, znanje, prije nego što nešto kaže ili uradi. Gdje ovdje postupak u ajetu? Fa'lem, znaj da nema drugog Boga osim Allaha, to je znanje. Gdje je postupak? Gdje je postupak? Recite. Neko je tamo nešto šapnuo, slobodno na glas. Ostahfir, istighfar čini. Je li istighfar postupak? To su riječi. Gdje je postupak? Kako? Istighfar su riječi. Znanje, riječi. Kažu učenjaci poput Ibn Ređepa da se to odnosi na istighfar, odnosno na teubu. Jer svaki put kada se spomeni istighfar bez teube, on podrazumijeva teubu. Je li tako? Istighfar je traženje riječima, moljenje Allaha Đelešanu da oprosti grijehe, a teuba je da čovjek srcem čvrsto odluči da se neće vratiti grijehu, odnosno grijesima koje je prethodno počinio. Pa kažu, kao što kaže Ibn Ređeb al-Hanbeli, rahmetullahi alejhi, teuba podrazumijeva djela. Teuba podrazumijeva djela, a istighfar je odraz onoga što čovjek uradi kao promjenu u odnosu na svoje grijehe. Izvin, koliko je vremena još ostalo? Još 5 minuta. Nahir i bereket. Nahir i bereket. Dobro. Nahir. Šta će? Pitanja koja smo saznali da ćemo biti pitanje u kaburu, da ćemo za njih odgovarati. Trebamo, rekao smo, da naučimo ih sa dokazom. Dokaza imamo dvije vrste. Imamo razumske dokaze i šerijatske dokaze. Dokaze ili argumente. I zašto nam je potrebno da kada spoznamo ove stvari, spoznamo ih sa dokazom? Rekli smo, to je zbog toga da znamo to
sa ubjeđenjem, da smo ubjeđeni, da nemamo dvojbe oko tih pitanja. Da bi se postiglo to ubjeđenje, nekada kod nekoga to najbolje funkcioniše i radi kada spozna razumski dokaz. A osnova je da kod vjernika najbolje funkcioniše i djeluje šerijatski dokaz, kuranski ajet ili hadis Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Međutim, spoznaja dokaza, da znaš da je nešto dokaz. Kako će znati da je nešto dokaz? Jer mi imamo, nažalost, slučajeva, budući da ljudi mnogo čitaju i u svom čitanju onoga što se piše na društvene mreže naiđu na ono što su šejtanske zamke. Pa čuje da kaže, vidiš, kako ću ja znat da je Kur'an tačan? Kako ću znat da je hadis tačan? Kako ću znati onda da ono što stoji u hadisu i što stoji u Kur'anu, da se odnosi tako tačno na meni? Pa je nužno da spoznamo kako je do nas došao taj dokaz, taj šerijatski dokaz. I ono što nam je potrebno da spoznamo te dokaze jeste prethodno znanje koje imamo. Svako od nas ima neko prethodno znanje. Evo sada, neko je završio ovu školu, neko onu. Ovi manji, oni su još uvijek u školi, ali već i oni imaju neko svoje predznanje na osnovu kojeg mi sa njima komuniciramo i nastojimo da im nešto objasnimo. Pa je zato neophodno, braću, da bi se postiglo to ubjeđenje, da bi se pripremilo za odgovor u kaburu, da ove stvari čovjek spozna sa jekinom. I to je ono što je tema ovog večerašnjeg dijela, odnosno onoga o čemu ćemo govoriti u nekoliko, nadam se, tri ili četiri druženja. Kada spomenemo šerijatske dokaze, oni kod vjernika koji ih je spoznao djeluju kao što za bolesnog djeluje lijek. Ali lijek koji je efektivan, ne bilo koji lijek, ne pogrešan lijek. Međutim, čovjek koji ne zna da je nešto lijek, on mora spoznati kako je to došlo do njega. I zato, što se tiče Kur'ana Kerima, nema dvojbe, ne kod meni, nego kod svih muslimana. Kao što smo naveli u primjeru na početku ovog druženja, da je on od uzvišenog Allaha. Jer, osim što su ga na pamet naučile stotine i hiljade i desetine hiljada muslimana iz generacije u generaciju, i vi vidite kod nas kad dođete u džamiju, jedan tako relativno mali džemat, koliko imate hafiza u takvom jednom džematu. Samo u jednom džematu ovdje u Tuzli. A šta je sa drugim bosansko-hercegovačkim gradovima? A šta je sa našom dijasporom? A šta je sa umetima koji su nama blizu, poput albanskog naroda, pa onda dalje turskog naroda, pa onda čitavog umeta? Koliko je tu hafiza Kur'ana? I svi kada uče Kur'an, znaju i identično izgovaraju Kur'an, identične riječi, identične harfove. I tako iz generacije na generaciju. To je usmeno. A isto tako pismeno. Pismeno je sačuvan Kur'an. Bez da je izmijenjen, dodat ili umanjen i jedan jedini harf, pa ne samo harf, nego i oni znakovi na harfovima. Pa od najranijih spisa, koji već su ovdje do nas došli iz prvog hidžretskog stoljeća, jer je Kur'an ranije pisan na materijalima koji su se vremenom trošili i propadali, do današnjih dana te su stvari identične. Možda postoji oblik harfova da je drugačiji, ali riječi i redoslijed toga nipošto nije različit.
Što se tiče hadisa Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, on je sačuvan, ili sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, sačuvan je kao što je sačuvan i Kur'an. Jer neophodan je da se razumije Kur'an. Pa kada se uzvišeni gospodar obavezao da će sačuvati Kur'an, tekst Kur'ana doslovan, neophodno je, podrazumijeva se i da sačuva ono što je neophodno da se taj Kur'an može razumjeti. Pa u to ne spada samo sunnet Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam. Nego šta još? Molim? Jeste? Kako? Dobro, sunnet, hadis, šta još? Dobro, sve ono što je potrebno da razumijemo. Na prvom mjestu, arapski jezik. Arapski jezik. Allah će sačuvati arapski jezik zato što će sačuvati Kur'an, jer je Kur'an objavljen na čistom, jasnom arapskom jeziku. Kao što će se sačuvati i sve znanosti koje su neophodne da se Kur'an razumije. One u početku Islama nisu bile razvijene kao posebne naučne discipline, kasnije su se kao takve razvile, ali su neophodne da se razumije Kur'an. I zato pred sudnji dan, kao što je došlo u hadisu, kao što je rekao imam Tahavija u svojoj poslanici, on kaže minhu bede'e, a u drugom rivajetu te poslanice beda wa ilaihi ya'ud. Od njega, uzvišenog gospodara, je došao, ili po ovom drugom rivajetu objavljen, pokazao se, i njemu će se uzvišenom vratiti. Kako će se vratiti Kur'an? Kao što je došlo u hadisu, Allah će podići Kur'an pred sudnji dan. Kako će ga podići? Podići će ga tako što neće ostati niko da ga zna na pamet. I podići će ga tako što će ga podići iz mushafa. Neće biti u mushafima zapisan. Nestaće ga. To je pred samo nastupanje sudnjeg dana, kada će na zemlji ostati samo najgora stvorenja, kada će, kako je rekao Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, doći Abesinac tankih nogu i Kjabu će sve kamen po kamen rušiti. U tom periodu Kur'an će biti podignut. Zašto će biti podignut? Zato što ne zaslužuju takvi ljudi, najgori ljudi i najlošiji ljudi, da u njima se nađe Allahov govor, posljednja njegova objava, i da bude zapostavljen i zabačen i odbačen. Pa će ga Allah uzdići da ostane uzdignut i veličanstven kada ga niko ne bude cijenio, vrednovao, poštovao i čitao. Molim Allaha Želešanu da nam se smiluje, da nam učvrsti naš jekin, da nam da budemo od onih koji će biti spremni za kaburska pitanja, koji će se znati lijepo pripremati i da sa lahkoćom prođemo ispite njegove uzvišenog Allaha Đelešanu na ovom svijetu i onoga što nam slijedi na onom svijetu. Amin ya rabbel alamin. Mene je večeras ovo podsjetilo na jednu stvar koja se meni desila kada sam išao na predavanja u Sarajevu svoje vremeno. I sad ja dođem ovdje na predavanje. Osim kad nisam tu, trudim se da ne propustim. Kod mojih kolega Allah je nagradio. Vi vidite koliko ljudi je danas prohodalo Tuzlom, a koliko malo ljudi je došlo možda da obavi namaz u džami ili kućama,
a još manje je došlo ljudi da nešto nauči od Allahove vjere, svejedno ovdje ili na nekom drugom mjestu. A to podsjeća na hadis kada je poslanik alejhi salatu vesselam opisao šta će se desiti na sudnjem danu. Kao što kaže Ebu Hurere da je rekao, uzvišeni Allah će dozvati svojim glasom, glasno, pa će reći, o Ademe, izdvoji iz svojih potomaka skupinu za džehennem. Kaže, gospodaru moj, kolika je ta skupina? Kaže, od svake 1999. Ukazujući na mnoštvo onih koji su na stramputici i na malobrojnost onih koji su na pravom putu. Pa sam iskreno, kad sam ušao na vrata, to mi je palo na pamet, onako prva stvar, i veoma sam zahvalan i vama ovdje i tamo našim sestrama da ste došli, da se družimo, gdje ćemo spominjati ajete uzvišenog gospodara i hadise našeg poslanika alejhi salatu vesselam, i uveličali ste ovo naše večerašnje druženje. Molim Allaha dželešanu da vas obilato nagradi, i to sve pored velike zime i pored prilično slabog grijanja ovdje u oazi.